utorak ponovo oblačno i kišovito. Veća količina padavina najavljena je za Novi Pazar i opštine ovog regiona. Najniža temperatura od 0 do 4, najviša dnevna oko 8 stepeni. Oblačno sa kišom bit će i u sredu od četvrtka, delimično razvedravanje i suvo. Tako će biti sve do vikenda za kada su meteorolozi najavili nove padavine.